Gost vijesti Al Jazeera je Elvis Fejzić, profesor na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Gospodine Fejziću, dobro nam došli. Evo, naš Ivica mi je dao šlagvort. Šta bi naša regija mogla očekivati od Donalda Trumpa kao predsjednika u ovom drugom mandatu? Znamo da zemlje Zapadnog Balkana nisu baš u vrhu liste prioriteta vanjske politike Sjedinjenih Američkih Država. Je li to po vama dobro ili je to loše? Mi smo već vidjeli taj scenarij u njegovom prvom mandatu 2016-2020. godina. U nekom mom uvidu neće se događati značajne političke promjene kada je u pitanju njegov odnos prema državama Zapadnog Balkana i općenito ovoj balkanskoj, široj balkanskoj regiji. Međutim, vjerujem da će donekle taj odnos ipak biti izmijenjen, što će zavisiti od njegovog odnosa prije svega prema administracijama ključnih država Evropske unije i prema ovom ukrajinskom pitanju. Ipak je politički kontekst dosta više kompliciran sada nego što je to bio u mandatu 2016-2020, što je njegov prvi predsjednički mandat, barem ovaj kontekst evropski, kontekst evropske politike. Možete li nam kratko ilustrovati kako bi se to moglo odraziti na zemlje Zapadnog Balkana? Gledajte, dakle, važno je sad da li će on ovdje posticati njihov dalji napredak i saradnju unutar euroatlantskih integracija. I sami znate da je on davao neke izjave i u predizbornoj kampanji koje su bile donekle destimulirajuće kada je u pitanju mandat NATO pakta i Evropska unija, njen blagonaklon odnos prema sukobu u Ukrajini, pretjeranom finansiranju američke vlade i država Evropske unije, dakle pomaganje tog odbrambenog rata Ukrajine. Dakle, sve to može ucati. Dakle, definitivno će zavisiti i podrška i Bosni i Hercegovini i drugim zemljama Zapadnog Balkana od toga kako on bude postavio Ameriku unutar te transnacionalne i globalne saradnje, prije svega ove sigurnosti unutar NATO pakta i kakav bude imao odnos, prije svega trgovinski odnos sa državama, ali ne samo trgovinski, ali prije svega trgovinski sa državama Evropske unije. Od toga će zapravo zavisiti i kako će se on odnositi prema ovom procesu euroatlantske saradnje koji je zapravo zahvatio ovaj prostor. Neke države su članice, neke su u procesu pristupanja i to je za nas sigurno jako važno. Ako govorimo o specifičnim zemljama, možemo li očekivati tu neke promjene u odnosu prema zemljama Zapadnog Balkana? Čini se da su takva očekivanja najviše u Srbiji zbog tih investicija Trumpovog ZET-a koje su najavljene u Srbiji. Imajući u vidu njegovo ponašanje u prvom predsjedničkom mandatu, dakle, šta smo mi mogli uvidjeti da njemu porodični klijentelizam i nepotizam nije uopće stran kada su u pitanju politička imenovanja u State Departmentu i prvih savjetnika. Znamo za te veze i znamo za te političke odnose i gledajte, sad sve države Balkana negdje traže sebe, jer je važno imati prohodan odnos sa novom američkom administracijom. Ali imajući u vidu neku zajedničku korist koju bi one mogle izvući kao zemlje ovog jednog, da tako kažemo, ipak manjeg regiona, mislim da tu postoji dosta nepoznatih stvari oko toga kako će se on postaviti. Prije svega zbog činjenice da sada se suočavamo sa jednim pojačanim uticajem Ruske federacije, na režime nekih zemalja u regionu, pa čak i djelomično jedan pojačan uticaj u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska. I sada, ako pratite, ako ste pratili ko je davao podršku Trumpu u ovoj predizbornoj kampanji, mogli ste zapravo uvidjeti da su to uglavnom činili ovi desničarski, pa čak u nekim slučajima i radikalno desničarski lideri država Evrope i Evropske unije poput Orbana ili Putina, a zapravo nije tu nedostajalo ni podrške Vučića, Dodika, i ovih političara koji zapravo jesu, pa možda neki širi dio tog, da tako kažemo, desničarskog bloka, koji je i tekako stabilan i sve više raste, kada su pitanja evropske države. Kako komentarišete, spomenuli ste Bosnu i Hercegovinu, tu politiku sankcionisanja pojedinaca i kompanija u Bosni i Hercegovini? Ima li osnova to možda neko radovanje da će se sad sa novom administracijom ljudi koji su već na listi sankcija biti skinuti sa te crne liste? Pa gledajte, nijedan predsjednik ne može u jednom mandatu promijeniti radikalno, drastično politiku svoje države, jer zapravo državna politika se sastoji od unutar državne politike, unutar državnih interesa i vanjsko-političkih interesa. Dakle, sve to čini zapravo jednu simbiozu.
Imajući sve to u vidu, ja smatram da se po tom osnovu neće nikakve radikalne promjene događati. Mislim da se neki neopravdano i pretjerano raduju zbog toga. Ozbiljna je to država, oni su ozbiljna politička administracija i po dubini ima jedan kompliciran politički sistem koji je savezničkog federalnog karaktera, onda je tih 50 njihovih saveznih država opet unutar sebe na više nivoa administrativno podijeljeno. Dakle, ozbiljna država, puno ozbiljnih interesa, puno ekonomskih interesa koji također imaju jako veliki uticaj na politiku svake američke administracije, tako će biti i ovaj put. Tako da zaista po tom osnovu na koji ste se vi referirali, ja ne očekujem nikakve značajne promjene, a posebno imajući u vidu opet sada prvi njegov mandat, kada je on zapravo i potvrdio neke sankcije prema nekim političarima i u našoj zemlji i na Balkanu i tako dalje. Tako da zaista ovdje ne očekujem neke drastične i velike promjene. Spomenuli ste evropske integracije. Kako će ulogu igrati Amerika u procesu tih integracija zemalja Zapadnog Balkana? Hoće li sve prepustiti Evropi? Vaš kolega u ranijim vijestima, profesor na Fakultetu političkih nauka u Zagrebu, kaže da je u prvom Trumpovom mandatu se činilo da oni više forsiraju otvoreni Balkan, dok Evropska unija forsira berlinski proces. Očekujete li tu sad neke razlike? Vrlo je moguće zato što su interesi bili suprotstavljeni u tom njegovom prvom mandatu. Dakle, evo, faktički dvije strukture saradnje koje su na neki način kompatibilne, a samim tim postavlja se pitanje da li su bile suvišne. Ako imamo berlinski proces, dakle, zašto da imamo i otvoreni Balkan, a znamo da se to jako puno forsiralo. Ako imamo CEFTA-u i tu neku vrstu saradnje koja je trgovinskog karaktera i jako opsežnu saradnju unutar CEFTA-e, onda postavlja se pitanje zašto multiplicirati oblike saradnje koji vode ka istom. Tako da je vrlo moguće da se insistirati na sličnim političkim i trgovinskim sporazumima, ali ako želimo da budemo do kraja iskreni, proces evropskih integracija bi trebalo prepustiti Evropskoj uniji, institucijama Evropske unije i zapravo na bilo koji način Sjedinjene Američke Države, ako već neće stimulirati taj proces, ne bi ga trebali destimulirati, jer zapravo do sad su Evropska unija i Sjedinjene Američke Države bili glavni partneri u sferi ove međunarodne globalne politike oko svih žarišnih i ključnih pitanja. Jesu li, jedno ključno pitanje iz mikrosfere, jesu li Evropa i ostatak svijeta spremni za novi mandat Donalda Trumpa u Bijeloj kući? Pa nisam baš siguran, s obzirom da je puno više otvorenih pitanja i žarišnih pitanja u ovoj vanjsko-političkoj sferi, prije svega ovo ukrajinsko pitanje i bliskoistočno pitanje, zbog čega vjerovatno demokrati jesu izgubili izbore, i predsjedničke, izgubili su i senat, čak gube u ovoj utrci za predstavnički dom. Dakle, zbog činjenice da se nisu dobro postavili oko rješavanja tih žarišnih pitanja. Znate, on je malo politički preambiciozan političar, voli davati krupne izjave sa puno političkih obećanja. Krupna politička obećanja je uvijek teško realizirati, posebno u jednom kompliciranom političkom i ekonomskom kontekstu. A on nikad do sada nije bio tako kompliciran. Možda još od Vijetnamskog rata, jel? Tako da, evo, ja ne vjerujem da te njegove krupne optimistične izjave i to kako će on u kratkom roku periodu rješavati ove otvorene žarišne arene i te sukobe, meni to zaista ne korespondira sa jednom realnom političkom procjenom. Čak što više, njegova isključivost nije dobra za ove političke rasjepe koje mi imamo u globalnoj politici i oko slučaja Tajvana i daljeg oponiranja sa Kinom. Znamo da je u prvom mandatu otvorio ovaj nepotreban trgovinski rat sa Kinom. Sad se bojimo da se ne bi desilo neko veće oponiranje s obzirom da je ovo pitanje Tajvana sada vrlo žarišno pitanje iz uz pitanje Gaze, Bliskog istoka, Libana i Ukrajine je možda jedno od tri ključna. Tako da volio bi da nađe dovoljno, da tako kažemo, političke vizije koja će biti pacifistička, mirovna, da riješi te ključne probleme, ali na osnovu ovoga što smo do sada vidjeli u predizbornoj kampanji u njegovom prethodnom mandatu i nakon ovog napada na Capitol Hill, ja sam zaista vrlo skeptičan po tom osnovu, iako kažem da bi volio taj scenarij u kojem bi imali više mira i konsolidacije u globalnoj politici. Ja vas kratko za kraj, pošto ste spomenuli, kako mislite šta će Trump uraditi u odnosu na izraelski rat protiv Gaze, napade na Liban i cijelu situaciju na Bliskom istoku? To je za sada nepoznato. Evo, sad već mnogi žele da ga testiraju po tom pitanju. Sasvim je evidentno da ni demokrati nisu radili ništa po tom pitanju, da je
Biden zapravo pokazao jednu nesposobnost u zadnjih godinu dana da riješi ovo nevino stradanje, odnosno stradanje nevinog stanovništva u Palestini, Gazi, na evo sada i širem području Libana. Imajući u vidu njegovo prethodno ponašanje u prvom mandatu i ovu činjenicu da je on barem simbolički to uradio, da je tražio premještanje američke ambasade iz Tel Aviva u Jerusalim i pozvao druge da to čine, ako bi nastavio tu politiku, misli da bi bilo to totalno kontraproduktivno i da bi to nastavilo samo dalje političke rascjepe, nesigurnost, stradanje i tako dalje. Ali kažem, evo, ako bi napravio neki zaokret u odnosu na postojeću situaciju i ako bi se zaustavilo stradanje nevinog stanovništva na prostoru, dakle, Bliskog istoka, zaista bismo onda imali razloga da mu komplementiramo i da podržavamo, dakle, jednu takvu politiku. Hvala vam puno na izvjernom vremenu. S nama je bio Alvis Fejzić, profesor na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Hvala vama.